Dobroveče. Postepeno premještanje visokog vazdušnog pritiska i dolazak ciklona sa sjevera uslovit će dnevni razvoj oblaka koji bi ponegdje mogao donijeti kratkotrajne pljuskove. Temperatura u porastu. U srijedu do 32 stepena, a u četvrtak i petak nestabilno. U Republici Srpskoj i Federaciji Bosne i Hercegovine jutro svježe. Oko rijeka i u kotlinama na istoku ponegdje prolazna magla. Tokom dana pretežno sunčano i toplije. Popodne na jugoistoku mjestimično kratkotrajni pljuskovi koji su kasnije mogući i u zapadnim predjelima. Vjetar slab promjenjiv, krajem dana povremeno umjeren zapadni i jugozapadni. Minimalna temperatura od 6 do 16, a maksimalna od 20 do 31 stepen Celzijusa. Sunčanije i toplije u krajini. Popodne ponegdje kratkotrajni pljuskovi. Sunčano i veoma toplo u Posavini i Semberiji. Uglavnom sunčano i vrlo toplo u Podrinju i Sarajevsko-romanijskom regionu. Popodne i uveče u višim područjima mogući pljuskovi. Sunčanije i toplije u Hercegovini. U srijedu vrlo toplo. Prije podne pretežno sunčano. U drugom dijelu dana više oblaka, mjestimično pljuskovi sa grmljevinom, ponegdje obilnije padavine. U četvrtak prije podne na istoku, a popodne osim na jugu u većini krajeva povremeno kiša, pljuskovi i grmljavina. Moguće lokalne nepogode i obilnije padavine. U petak nestabilno, mjestimično grad i više padavina. Pretežno sunčano i vrlo toplo na Balkanu, ponegdje prolazni pljuskovi. Sutra povoljan biometeorološki uticaj. Mnogi će se osjećati dobro. Zbog više temperature preporučuje se uzimanje više tečnosti. UV indeks je veoma visok. Gradnja najvećeg teleskopa na svijetu, Evropskog ekstremno velikog teleskopa ELT, počela je u petak u čileanskoj pustinji Atakama. Od 2024. godine, kada je planirano da bude u funkciji, istraživaće porijeklo prvih zvijezda i galaksija. Tragaće za planetama sličnim Zemlji i ispitivaće tamnu energiju koja dominira svemirom. Suva atmosfera Atakame obezbjeđuje gotovo savršene uslove posmatranja, kakve je moguće naći na Zemlji. U tom području do 2020. trebalo bi biti smješteno oko 70% svjetske astronomske infrastrukture. U blizini Bijeljine gledateljka Staša Mirković fotografisala je labudove. Sutra pretežno sunčano i toplije. U srijedu do 32 stepena. Popodne i uveče ponegdje pljuskovi i grmljavina, kojih će više biti u četvrtak i petak. Doviđenja.